Karatisti karate kluba Mladost iz Nove Pazove ostvarili su veliki uspeh na seniorskom prvenstvu Vojvodine, održanom početkom marta u Inđiji. Šestoro takmičara osvojilo je 6 medalja u disciplini sportske borbe. Zlatne medalje osvojili su Đorđe Grubić, Anja Tihonov i Marko Blanuša. Prvenstvo Vojvodine bilo je jedan izveren uspeh za mene. Postao sam prvak Vojvodine u kategoriji do 75 kg. Imao sam 3 meča sa izvrednim takmičarima, među kojima sam bio najbolji i čekamo idemo dalje. Sljedeće prvenstvo Srbije, pa možda i Balkana. Osvojila sam zlatnu medalju u kategoriji seniorki ispod 68 kg. Kako je bilo takmičenje? Takmičenje mi je više bilo na mentalnom nivou teško, zato što nisam radila takmičenje 2,5 godine i onda mi je trebalo da pređem tu neku granicu u svojoj glavi, ali uspela sam da se izborim i eto, osvojila sam medalju. Imao sam jedan meč, ali meč sam radio sa aktuelnim prvakom Balkana u mojoj kategoriji i pobedio sam ga rezultatom 3-3, zato što sam ja prvi osvojio poen i zbog toga sam pobedio meč. Da li je bilo teško? Naravno, bilo je teško, s obzirom da je meč trajao 3 minute. Ovo mi je prva godina za senior, tako da zadovoljan sam svojim rezultatom. Anđela Rauković osvojila je srebro u kategoriji seniorki do 55 kg. Najstariji takmičar veteran Milorad Kostić i Marija Eraković osvojili su bronzanu medalju. Sa 3 zlata, 1 srebrom i 2 bronze, Karate klub Mladost je najbolji klub na seniorskom prvenstvu Vojvodine, a ovakav uspeh ne pamti se u decenijama dugoj istoriji kluba. Znam da je nastupalo 10 klubova iz Vojvodine. Mi smo u tom generalnom plasmanu uzeli prvo mesto i stvarno sa ovom mladom ekipom koja je iza mene, 2006-2007. Godište, koji su još i takako juniori, ali imaju pravo da nastupaju za seniore, da osvoje 3 zlatne medalje, stvarno veliki postizaj za dalje. Prvo, sam nastup sa 6 seniora, stvarno nismo imali priliku, jer treba izdržati sve ove godine treniranja, nastupiti na tom seniorskom i uzeti tu medalju. I ja sam kao trener ponosan na njih i nadam se da je ovo tek početak neki što se tiče tih seniorskih medalja. Za članove kluba nema odmora. Treninzi su uveliko u toku jer se pripremaju za najveći karate turnir u Srbiji. Zlatni pojas Čačka, koji se održava 23. i 24. marta, na kom je prijavljeno više od 1000 takmičara iz zemlje i inostranstva.